Pri specijalnom ginekološkom pregledu liječnički konzil je utvrdio da je on, odnosno ona, jedna predivna djevojka, ali sa ovakvim... On žena? Čujte, dajte ote! To biće jest vanzemaljac, čudnovatih sposobnosti i neodređena spola. Mi znamo iz pouzdanih izvora da je on pravi muškarac! Tišina, drolje! Tišina, drolje! Liječnički konzil je utvrdio da je on, odnosno ona, jedna predivna djevojka, ali sa ovakvim...